Na poziv predsjednika Udruženja ratnih vojnih invalida Stara Pazova Mileta Kozlice, Slobodan Vračarić, predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida Srbije svih ratova, posjetio je udruženje u Staroj Pazovi kako bi se upoznao sa problemima sa kojima se ovo udruženje, kao i članovi udruženja, susreću. Imamo 92 opštinske organizacije. Kao republička organizacija mi ciljamo nešto više da i što češće dobilazimo, da ovo je jedna od mlađih organizacija. Novi predsjednik je došao u našu organizaciju, to je Staru Pazovu, i mogu vam reći da smo više nego zadovoljni radom samog rukovodstva našeg opštinskog odbora. I znači, češće ćemo dolaziti i on će nas pozivati kao što nas poziva, obaveštava šta je napravio, šta bi trebalo napraviti, to su smjernice koje daju sa lokala, dolaze u republičke organizacije. Naše je da probamo i danas sa predsjednicima opština da pokušamo da nešto vidimo, da koliko se može pomoći u danje periodu, da vidimo šta su do sad pomagali, šta bi mogli u budućem periodu pomagati. Nakon upoznavanja sa radom opštinskog udruženja ratnih vojnih invalida Stara Pazova, predsjednik Slobodan Vračarić sastao se sa zamjenikom predsjednika opštine Stara Pazova Goranom Vranješ.